Svega 25% ljudi danas daje pristanak za ulazak u Europsku uniju. Jedan broj je kategorično protiv, preko 35%, i ona grupa koju nazivaju nedefiniranom, koja se nije odlučila, to je ona grupa koja nije dala mandat ovim političkim strankama, odnosno političarima, da rade ovaj predpristupni proces u koji nas uvlači bez rasprave. Rasprava je nužna stvar. Rasprava sa relevantnim informacijama. To je ono što sada kreće. Jedan je da se pokrene javna rasprava i da shvatimo svi zajedno da nismo jedini koji imamo potrebu o tome razmišljati. Vjerujte, puno ljudi u Hrvatskoj o tome intenzivno razmišlja i u najmanju ruku dijeli stav da se bez rasprave i bez argumenata ne može donositi tako važna odluka. I druga poruka je da će doći trenutak referenduma kada smo mi upravo ti koji trebamo odlučiti o svojoj budućnosti svoje djece i u konačnici budućnosti Hrvatske. Kako god se tumačilo, to je taj trenutak. Sad ćemo zapravo prvi dio ove tribine malo pretvoriti u priču o tome što je to Lisabonski sporazum, kako funkcionira Europska unija, da bi, kako ide malo taj tribinica, počeli razgovarati o budućnosti Hrvatske i onda kasnije ćemo naravno imati jedno prostor za dijalog i razgovor. Što je Lisabonski zapravo sporazum? To je jedan nadomjestak dokumentu koji se treba zvati Ustav. Kao svaka država, pa mega država Europska unija je glumeći demokraciju koju zapravo vješto izvrdava gdje god može, to nije dakle patent ovoga današnjeg političkog sistema hrvatskoga, to je način današnjeg upravljanja državama, odnosno manipulacijama. Trebala je donijeti dokument na kojem će se oslanjati, na kojem će počivati postojanje države. To je bio Ustav Europske unije i kada je on predložen i donesen, odmah je pao na referendumima u Francuskoj i Nizozemskoj. U očaju i ljutnji da ne mogu nametnuti Ustav i dokument koji će građani prihvatiti, građani koji su prihvatili osnivanje Europske unije, birokrati su se dosjetili promjeni naziva dokumenta. Nisu se dosjetili mijenjati dokument na način koji bi građani koji su prihvatili biti dio te države prihvatili, nego su se dosjetili triku i nazvali su ga Lisabonskim sporazumom ili Lisabonskim ugovorom. S obzirom da smo ovdje u Gospodarskoj komori rađe bi koristio izraz ugovor, jer svi znamo što znači ugovor. Ugovor je dokument koji su zamislili u kojem će se potpisivati s jedne strane u ime komisije jednog europskog tijela i vlada tih država. Dokument koji će neko navodno imati ovlast potpisati ga i taj potpis će u toj teoriji biti iznad ustava tih država iz kojih dolazi. Lisabonski sporazum kao dokument je jedina država koja je tada Irska, malo prije spomenuta, je država koja unatoč mijenjanju imena je imala mogućnost, odnosno obvezu, donošenja tog dokumenta na referendum, kao što u osnovu Hrvatska ima danas. Irska je taj dokument odbila u prvom glasanju i nakon toga je krenuo jedan pritisak sa temom. Irska je bila jedna, kao i druge zemlje u tom jednom predpristupnom postupku, zemlja koja je kao počela koristiti nekakve uvjete ulaska u Europsku uniju, odnosno te neke predpristupne. Tada je krenulo zatezanje nekakvih, recimo, pogodnosti koje su u tom trenutku bile nuđene Irskoj i političarski gomila obećanja o tome što će sve Irskoj biti dobro kada uđe u Europsku uniju, odnosno u tom trenutku ako uđe. Dakle, sva obećanja, sve priče. Vrlo, na sljedećem referendumu Irci su tjesno prihvatili na referendumu ulazak u Europsku uniju. Kakva je situacija danas u Irskoj znamo. Ništa od obećanja, kao i uvijek, nije bilo ostvareno. Irska je pritisnuta, Irska je došla u bankrot i Irska je danas faktično u upravi banaka. To je čak i irski premijer priznao. Koliko im je malo trebalo od dana od kad su
prihvatili Lisabonski sporazum, dokument o kojem ćemo sad malo više govoriti, do danas da dođu u totalni bankrot, u veliki problem. Imali su šansu koju bi danas isto imali. Jednu stvar bi posebno naglasio u toj priči ponavljanja referenduma. Referendumi u ovakvom načinu funkcioniranja, pritiska te megafederacije koju ja volim stvarno zvati neokolonialističkom silom, jedan je način stalno ponavljanja referenduma. Imamo jedan primjer Švicarske, koja mislim sad ima 5. ili 6. referendum, o tome ulazili ili ne ulazi u Europsku uniju. Dakle, referendumi se do beskonačni u tom njihovom moderiranju demokracije ponavljaju dok narod ne prihvati, poslije toga nikakvog referenduma nema. Stjepan Radić je rekao, ne srljajte kao guske u maglu, ova priča referenduma i ovoga Lisabonskog sporazuma, to nije magla, to je živo blato. Iz magle se može izaći, guske mogu odlutiti natrag, ali iz blata ne zna za nitko. To se znaju svi koji su potpisali, koji su tamo. Koji su razlozi, nećemo možda sad analizirati Lisabonski sporazum, i vrlo važna stvar. Lisabonski sporazum nikada nije preveden na hrvatski jezik. Lisabonski sporazum nikada nije preveden na hrvatski jezik. Odnosno Lisabonski ugovor. Kako netko može potpisati dokument koji nema svoj hrvatski prijevod? Kako neko nas uopće može pitati da se izjasnimo o dokumentu o kojem ne znamo što u njemu piše? Ali ova je situacija takva, to je istina. Ima jedan birokratski trik. Taj dokument je napisan na način da je on praktično nečitljiv. Irski premijer je priznao da nije pročitao Lisabonski sporazum. Kao što i većina političara nije pročitala. Naši političari, ja ne znam jesu da oni pročitali, kod to sam siguran da nisu. Ima jasan razlog. To zapravo nije dokument napisan kao jedan ugovor koji je čitljiv sa glavom i repom, ima točke, pa ćete vi u tim točkama potražiti ruke. To je dokument, ne znam točno na stranice puno, jedan naš suradnik, Marijan Bošnjak, je napisao knjigu koji ima svoje poglavlje Lisabonski sporazum, u kojem raščlanjuje te točke. Dokument je napisan tako da se stalno poziva na neke druge članove i na neke druge amandmane. Dakle, kada dođete do jednog dijela, on vas poziva na jedan drugi dokument. Onda odete tamo, a taj se poziva na jedan prije. To je nečitljiv dokument. Ne zato da nije bilo moguće to napisati na bolji način. To je napisano zato da se zamke u takvom načinu pisanja mogu bolje prikriti. Nužno je imati taj dokument u rukama prije odluke, nužno imati sve ovoga pojašnjenja i sve odgovore prije realne odluke o tako sudbonosnom pitanju.